Zdravstveni sistem Crne Gore mora mnogo više da komunicira sa roditeljima kako bi im pružio sve neophodne informacije o važnosti MMR vakcine i zaštiti koju ona pruža, poručila je direktorica nevladine organizacije Udruženje roditelji Kristina Mihajlović. Je važno da imaju informacije, važno je da dobiju konkretne podatke i konkretne informacije o tome, prvo, šta se može desiti i drugo, znači, šta ih interesuje o samim vakcinama. Kažem, iako nam je jasno da zdravstveni sistem negdje strahuje i da to jeste ključno kada govorimo o ovoj situaciji, znači, postoji potencijalna opasnost, s druge strane, mislimo da je vrlo važno da oni shvate da moraju mnogo više komunicirati sa roditeljima i da moraju pojašnjavati neke stvari mnogo više, iako to jeste možda teži dio posla, ali opet nešto što iziskuje i što u stvari ukazuje da je neophodno s obzirom na to da roditelji se vrlo često javljaju sa svim tim nedoumicama i pitanjima koje imaju u vezi sa konkretnom ovom vakcinom, ali i sa nekim drugim vakcinama. Mada što se tiče sami procenata i što se tiče konkretne situacije, najčešće sada govorimo, znači, o MMR vakcini. Mora postojati prvo svijest o tome da je i uloga pedijatara i zdravstvenih radnika, ne samo pedijatara, ključna u cijeloj ovoj priči. Mi možemo, naravno, da se koncentrišemo samo na jedan ugao. Možemo da govorimo o tome da su roditelji ti koji su procijenili da ne treba da vakcinišu djecu, vjeruju informacijama koje nisu tačne itd. itd. Ali s druge strane, mi moramo da znamo i moramo da budemo svjesni činjenice i da postoje konkretni problemi unutar zdravstvenog sistema koji utiču također na te odluke. Poput te, da vrlo, ne tako često, ali dešava se da i zdravstveni radnici i medicinski radnici takve stavove dijele sa roditeljima, pa onda dodatno unose i neki nemir, odnosno nije roditeljima svejedno da onako bez problema daju djetetu vakcinu koliko od medicinske struke čuju.